Priština je dobila novu vladu sa premijerom Abdulahom Hotijem iz Demokratskog saveza Kosova na čelu. Vlada je izabrana u kosovskom parlamentu većinom glasova. Predsjednik Srpske liste Goran Rakić je potpredsjednik vlade i ministar lokalne samouprave, a Dalibor Jeftić ostaje na funkciji ministra za povratak i zajednice. Detalji u izveštaju koleginice Milice Stojanović-Kostić. Sa 61 glasom za, u Prištini je danas izglasana nova vlada Kosova na čelu sa Abdulahom Hotijem iz Demokratskog saveza Kosova. Ova vlada imaće 16 ministara i od toga su dvojica iz Srpske liste, Goran Rakić i Dalibor Jeftić. Goran Rakić je do sada obavljao funkciju predsjednika opštine Severna Mitrovica, tako da je da su pred građanima Severne Mitrovice novi izbori za predsjednika opštine u narednom periodu. Inače, samo opredeljenje je danas bojkotovalo rad Skupštine i nije glasalo ili bilo protiv ove vlade. Njihove pristalice su bile ispred Skupštine i bile su protiv svega onoga što se dešavalo danas u Skupštini, istakavši da se danas, kako su naveli, sahranjuje takozvani Ustav Kosova, jer sve ono što se dešava prema njihovom mišljenju nije po zakonu. Oni traže nove izbore. Danas je pre svih na vest o tome da je izglasana nova vlada reagovala američka ambasada u Prištini, koja se, kako kaže, raduje saradnji sa novim premijerom Abdulahom Hotijem. Inače, treba napomenuti da se sada sve više govori u kontekstu ukidanja taksi, da li će to nova vlada učiniti ili ne, i ukidanju mera koje je uvela prethodna vlada Aljbina Kurtija. Ipak Abdulah Hoti je zaista o tome govorio i nešto ranije da će ukinuti neke od mera. O tome danas govori i predstavnici Srpske liste koji su saopštili da će nova vlada ukinuti te mere. To je sve, naravno, za sada retorika. Da li će biti u praksi, vidjet ćemo narednih dana kada će biti održane prve sednice nove vlade.